Prvi pogodak na utakmici za 1-0, ekipa Gata 1, Ideal Bau, broj 10, Hrkač Mirko. Nema veze.
prvi timski prekršaj, Gata 1, Ideal Bowl. Izrečenje na utakmici 1-1, Gata Vočicar, broj 8, Jusić Nermin. Ja sam.
Stanje u timskim prekršajima 1-1. Drugi timski prekršaj, ekipa Gata Voćencar. Treći timski prekršaj, Gata Voćencar. Drugi timski prekršaj, Gata 1, Ideal Bau. Stanje u timskim prekršajima 3-3, trenutni rezultat 1-1. Četvrti timski prekršaj, Gata Voćencar. Thank you.
pasa. Da uđi. Završeno je prvo poluvrijeme finale. Prvi timski prekršaj, Gata Vočecar. Stadion timskim prekršajima 1-1.
2-1, Gata 1, Idan Bou, broj 10, Hrkač, Mirko, drugi pogodak na utakmici. Timeout, ekipa Gata Voćice. Oh!
Drugi timski prekršaj, ekipa Gata Vočice. Tri jedan, Gata jedan, Idal Bau, broj 10, Hrkač Mirko, treći pogodak na utakmici. Timeout, ekipa Gata 1, Idal Bau. Treći timski Gata Vočica. Može! Može! Bravo!
U toku je posljednji minut utakmice. Završeno je i finale ovogodišnjeg 24. turnira. Dobili smo novog pobjednika, to je ekipa Gata 1 Ideal Bau, koja je sa ukupnih 3-1 bila bolja od prošlogodišnjeg pobjednika ekipe Gata Voće Car. Čestitke pobjedniku. Također sve pohvale idu i drugoplasiranoj ekipi. A sada ćemo zamoliti prve tri ekipe turnira neka dođu ovdje na sredinu igrališta kako bi mogli početi sa proglašenjem pobjednika.